poslanik Muhammed s.a.v. najbolji od vas je hijarukum eljenukum menakibe fissala. Najbolji od vas je onaj koji se zguči i proba da napravi mjesto svome bratu u namazu. Hoće da kaže Allahov poslanik koji brine da popuni safove. Pazite, posebno ovdje u našoj džamiji, u ovoj velikoj prostoriji, imamo problema oko popunjanja safova. Ljudi su nemarni kad je popunjanje safova u pitanju. Neko dođe pa se namjerno raširi da smeta. Drugi dođe pa neće nego pobegne skroz da se odvoji od onoga svoga brata muslimana. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. nemojte se razjedinjavati u safu, nemojte bježati jedan od drugog u safu, pa da Allah razjedini vaša srca. Vidite, onaj čovjek kome smeta da ga ljudi taknu u safu, on mnogo teško komunicira sa ljudima. On je uvijek ljut, uvijek je nadrndan, uvijek je u problemu. Onaj kome ne smeta da mu ljudi spoje, znači ruku, on nije u problemu. Taj osjeća, to je moj brat musliman, ne smeta mi da me takne. Kaže Allahov poslanik, najbolji među vama onaj koji napravi ljudima mjesto u safu. Nije znači ovako stoji u safu, ne da priđe, nego spusti se, pa ako treba mjesto da uđe brat musliman, da ne bude, znači, nemoj blizu mene, udalji se. Kaže dalje Allahov poslanik, najbolji od vas je onaj, ili neće niko od vas napraviti bolji korak. Pazite, nema bolje koraka nego korak kojim čovjek popuni saf. Vidiš, saf ostaje prazno mjesto i učiniš korak. Kaže Allahov poslanik, najbolji korak koji si mogao da učiniš. Bolji ti je nego ne znam ti šta drugo. Jer doista Allah ne gleda u krive safove. Allah subhanahu wa ta'ala hoće da su naši safovi kao safovi meleka. Kaže Allahov poslanik, hoće da vam kažem kako su meleki ispred Allaha subhanahu wa ta'ala poredani. Kažu Allahov poslaniče, hoćemo, to nam je cilj. Kaže, sve u safovima jedan do drugoga. Nema jedan onamo, drugi melek ovamo, treći ovamo, nego u safovima ko vojnici. I nama i jeste to posebna odlika Islama. Pazite, najsavremenija vojska, pa vikneš tamo, poravnajte se, koče, ne ide baš dobro. Moraš nekoliko puta. Jedan čovjek, kaže, primio Islam, što je gledao Kjabu i gledao oko Kjabe, ljudi, kaže, ona imam samo, kaže, isteu, osteqimu, kaže, svi u safove, niko više nema, niko gleda, napravi se krug za sekundu. Ova najveći čovjek koji postoji, poslušajte ga za tren oka. Nisu ni njega poslušali, nego su poslušali Allaha na prvom mjestu, na drugom mjestu poslušali Muhammeda s.a.v. i žele da urede svoje safove da bi im bio primljen namaz kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je mnogo bitno tamo, posebno oni posljednji krajevi, nemojte čekati da jedva pobegnete sa džume i da čekate tamo pored stepenica, nego kad vidiš da je prazno, popuni saf, priđi naprijed i znaj da ti je to velika nagrada kod Allaha subhanahu wa ta'ala.